Ivan Ilić je predsjednik ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac, jednog kluba koji predano radi, ali ja bih rekao i dodao da radi na savremenim metodama, da ste uspostavili dobru saradnju sa Košarkaškim savezom i da je dobro da ima dosta dece i da pokušavate da ovo bude prava prilika za decu da uđu u sport. E sad, ako napravi rezultat, vi kao lekar, to vam je sigurno važno. Pre svega zdravlje, što više dece, a potom kvalitet. Tako je, tako je. I osobito posebno zadovoljstvo ta činjenica da je Košarkaški savez Srbije i Ženski košarkaški savez Srbije na čelu sa Anom Joković prepoznao taj naš rad, video da imamo zaista veliki broj devojčica u klubu i ovaj regionalni trening koji se sad održava u Pirotu je još jedan dokaz dobre saradnje sa Košarkaškim savezom Srbije. I ovom prilikom bih želeo da istaknem da dugujemo znatnu zahvalnost Košarkaškom savezu i Ani Joković, koja je na čelu Ženskog košarkaškog saveza, pre svega na materijalnoj pomoći, a možda i više na pomoći u edukaciji trenera. Naš trener je početkom januara bio znači na jednom edukativnom, bio je u prilici da ide na jednom skupu, a krajem maja će ponovo Saša Igić dobiti priliku da dodatno radi sa našim najboljim trenerima i na taj način ćemo i dalje raditi na podizanju kvaliteta rada i u Gimnazijalcu. Samim tim, kad ima dobre rezultate, onda će i više dece doći. Tako je, tako je. Mi već sada imamo preko 100 zvanično registrovanih devojčica, tu nećemo naravno stati, idemo dalje.